Drago Jelinčić, slovenački političar i vrstan poznavalac međunarodnih odnosa. Sa njim razgovaramo o najnovijim geopolitičkim kretanjima, od izjave Kaje Kalas o globalnoj ulozi Evropske unije preko kineske inicijative za globalno upravljanje do parade moći u Pekingu. Dobar dan i hvala vam što se uključujete za naš program. Dobar dan. Evo da i krenemo od Kaje Kalas, visoke predstavnice Evropske unije za spoljnu politiku i bezbednost. Ona je kazala da Evropska unija nastavlja da oblikuje globalni poredak. Da li se po vašem mišljenju Evropska unija zaista nalazi u toj poziciji? Evropska unija je u procesu raspadanja. Evropska unija nema više podršku Amerike i tako ovi naši, takozvani naši voditelji, pogotovo određenih komisija, nekako vataju, love sami sebe za rep. Ne znaju šta bi, ne znaju kako bi i onda se slušaju ovakve gluposti kao što je govorila ovo gospođa Kalas. Ona u stvari ne zna šta je to. I onda kad pogledamo, njezin muž surađivao je sa Rusijom, zaradio velike pare sa Rusijom, a ona, predci njeni, bili su na strani nacista. Znači, zna se u kom pravcu Evropska unija ide. Jer Evropska unija nema više koncept šta da radi, kako da radi. Jedino što razmišljaju kako još da izvuku neku lovu, neki dinar, neki euro iz zemalja Evropske unije, i dok to sve ne pukne, jer ova gospođa van der Leyenova već je nekako guraju je na stranu, niko je ne uzima u obzir. Vidjelo se to u Americi kad je Trump nije dozvolio njoj da uđe u ovalnu sobu, jer je rekao, izvinite, vi niste predsjednica neke države, vi ste samo predstavnica neke kompanije, nekog udruženja koje nema neku podršku u nekom narodu i niste ni bili birani. Da, znači... Hoćete da kažete onda da Evropska unija sve više gubi taj svoj nekadašnji uticaj i zapravo na šta i koliko Brisel može da utiče? I da li je administracija u Briselu samostalna i u vezi odluka unutar Evropske unije ili ne? Pa Brisel sad ne zna šta bi radio na nivou sveta, zbog toga jer sad što je bilo ono u Pekingu kad su se našli ruski, kineski predsjednik pa i severnokorejski, pa onda što je došao i Indijac, sad Evropska unija zna da nema više opstanka nekoj ovakvoj organizaciji kao što je Evropska unija. Evropska unija sad gubi pozicije svugdje, svukud u svetu, jedino sad pokušava na druge načine. Naprimjer, sad je Evropska unija probala da gurne i čak i gura Sloveniju zajedničko i sa Hrvatskom u neku udruženje. Kad su se Hrvati udružili i potpisali neki sporazum sa Albanijom o nekom vojničkoj saradnji, a sad su i naš veterinar koji je sad ministar za odbranu, on je isto sa Hrvatima potpisao neki ugovor o vojnoj saradnji. A namjerna šta je tu? Iza toga stoji Brisel. Brisel hoće da osami Srbiju, jer je Srbija boljka evropska, jer hvala Bogu Srbija neće više u Evropsku uniju, jer je to gubitak svega i Srbija ide prema Kini, prema Rusiji i tako dalje i prema Indiji. To je jedini spas za Srbiju. Slovenija guta, da kažem, u Srbiji se reklo da guta govna zbog ovih idiota u Briselu i ovi guraju, pokušavaju da naprave i nametnu neki mogući rat, neki sporovi između Slovenije i Srbije, a to i na račun Hrvata. Jer Hrvatska ne voli Srbiju i udružila se sa Albancima, a sa druge strane imamo i Bosnu i Hercegovinu, gdje Evropska unija pokušava da nametne neke sporove, čak ni možda i neke male, sitne lokalne ratove,
jer njemački takozvani međunarodni predstavnik uz pomoć Engleza opet žurkaju i guraju muslimane da bi napravili neke probleme. Ali sa druge strane sad su se i Hrvati nekako postavili protiv muslimana i polako idu nekako u zajednički boj sa Srbima protiv ovog muslimanskog lobija u Bosni i Hercegovini. Jasno. Kada ste malo prepomenuli koliko je Evropska unija izgubila taj uticaj i koliko je važno okrenuti se i Rusiji i Kini, kineski predsjednik Xi Jinping je predstavio inicijativu i globalno upravljanje. Kako vi vidite tu inicijativu? I ono što je još bitnije, da li je Zapad ozbiljno shvatio njihovu inicijativu za globalno upravljanje i da li može nešto da preduzme da bi se tome suprotstavio? Zapadni svet se uplašio te inicijative. A ja mislim da je ta inicijativa jedina dobra i moguća da se spasi ovaj devijantni zapadni svijet, jer inače mi ćemo potoniti u nekoj devijantnosti i u nekim naletima ovih muslimana koji dolaze iz Afrike, iz tih zemalja i više, svaki dan ih ima više. Engleska više nije engleska, sad je više manje pakistanska ili indijska ili čak afrička neka, ne zna se šta. Ima puno engleskih gradova gdje su gradonačelniki muslimani koji čak ni govore engleski jezik. U engleskim školima zahtjeva se da se sad uvede neke muslimanske varijante i neki zahtjeve da se iškoluje i da se uči i nešto u vezi sa islamom. Engleska propada, ali i u Engleskoj se diže glas protiv teh stvari. Jedina mogućnost da se spasi svijet, to je stvarno ta inicijativa kineskog predsjednika i ruskog predsjednika koji razmišljaju da je samo multipolarni svijet moguć da opstane, jer samo u multipolarnom svijetu može svaki narod, svaka nacija, svaka država posebno da odgovara za sebe, za sopstvene ljude, za sopstveni razvoj i za svoju domovinu. To hoće Evropska unija da sruši. Evropska unija hoće da izjednači sve, da izmeša, da je kao neki lonac u kome se kuva sve moguće. To je kao neki novi babilonski stolp koji će se srušiti. A već je naprsao i pada. Kad pogledate Njemačka, Alternative für Deutschland dobija svaki dan više ljudi koji su za njih. Da. A makar što su sad u jednoj saveznoj državi u Njemačkoj ubili čak 6 političara iz ove frakcije Alternative für Deutschland. Ali ipak, ja mislim, Njemci se bude i pogotovo na nekadašnjom istočnom delu Njemačke koji je bio, u stvari nije bio okupiran. Imali su Ruse kao vojnu snagu unutra, ali to je ipak bila, istočna Njemačka je bila samostalna država. A zapadna Njemačka još uvek je okupacijska zona Amerike. Tako, vidjet ćemo. Da prokomentarišemo i koaliciju voljnih koju predvode Francuska i Velika Britanija. Oni razmatraju slanje trupa u Ukrajinu nakon primirja ili mirovnog sporazuma. Kako vi tumačite taj potez? To je totalna glupost. To je totalna glupost i ovo što Macron govori o 26 zemalja, ja ne znam koje zemlje su tu. Jer Nemci su rekli oni neće slati vojnike u Ukrajinu. Poljaci su rekli mi nećemo slati vojnike u Ukrajinu. Italijani su rekli mi nećemo slati vojnike u Ukrajinu. Ko im još ostane? Ima 27 država u Europskoj uniji. Ja ne znam koga je ovaj glupi Francuz hteo da kaže. Da, je što je Slovenija je izjavila mi ćemo pomoći, mi ćemo slati poslije kad treba nešto da se napravi pa da uzdržavamo mir u Ukrajini. Šta ćemo uzdržavati? Prvo nema Slovenija šta da radi sa ovim Ukrajincima, imamo samo probleme sa Ukrajincima ovdje u Sloveniji, jer dobijaju lovu
bilo gdje imaju otvorena vrata, u bolnicama oni su prvi, pored cigana i šiptara oni su prvi na redu, ništa im ne valja, jer sad sam govorio u jednoj bolnici, rekli su mi, sestre su mi rekle, nemoguće je kad dođu ove Ukrajinke i one vele, ništa nemate vi dobro, mi imamo 100 puta bolje, vi ništa ne znate i tako dalje. A dobio je lovu od naše države, voze se izuzetnim kolima koje ja nikad neću imati, to su kola od 100, 150, 200 hiljada eura i tako dalje. I ova koalicija voljnih neće biti ništa od toga, jer ko će se boriti protiv Rusa? Niko. A Ukrajine još za godinu i nešto neće više biti. Poljaci već razmišljaju i već crtaju dokle koji dio Ukrajine će oni dobiti u svoju sopstvenu državu. Mađari isto već oni razmišljaju, jer njihova manjina u Ukrajini treba da se vrati Mađarskoj. Nešto slično imaju i Rumuni, pa i Slovaci neki mali dio. Ukrajina će nestati kad Rusi osvoje Odesu. Odesa nikad nije bila ukrajinska, u Odesi nikakvog ukrajinskog čovjeka nije bilo tamo do 1917. godine, jer Odesu je stvorila Katarina II. Niko drugi, znači ruski grad. A u Odesi srušili su spomenik ove Katarine Velike. To je ludost, potpuna ludost. Da, sad, evo, ako uzmemo obzir da bi evropske trupe zaista bile poslate od ovih zemalja koje jesu dale pristanak, čak i nakon mira, da li bi to značilo direktni sukob sa Rusijom i kakve bi bile moguće posledice? Jer mi smo čuli odgovor iz Moskve da sve zapadne trupe koje budu na ukrajinskoj teritoriji biće legitimna ruska meta. Pa tako i treba. Šta bi drugo? Šta ima neka Evropska unija i neke zemlje Evropske unije da se mešaju u spopat između Ukrajine i Rusije? Već danas određene zemlje, Francuzi, Englezi, Nemci i Poljaci šalju svoje trupe koje u stvari nose ukrajinske uniforme, ali to su plaćenici, a ne plaćenici oni koji idu za biznis, nego vojnici određenih zemalja koji su presvučeni u ukrajinske uniforme i bore se protiv Rusa. Već je to poznato. Velike su žrtve među tim ljudima, jer Rusi dosta doznaju gdje su, kako su, gdje su pozicionirani i udaraju ih raketama i dronovima. I ja mislim, ako bi došlo do toga da Europska unija šalje svoje vojnike, to su stvarno otvorena vojna meta za Ruse. I Rusi imaju svako pravo da udaraju po njih i da ih sliste, da nestanu. Nemaju šta raditi tamo. Da. Mnogi su se pitali zašto se Rusija, na primjer, zašto Rusija tako reaguje na slanje tih trupa nakon mira, znači ne u ratnim uslovima, i onda su otprilike ta objašnjenja da Rusija zna da to ne bi bile nikakve mirovne trupe na teritoriji Ukrajine, već obučavanje NATO snaga. Da li i vi delite takvo mišljenje? Pa bilo koja snaga koja nije iz onih teritorija, koja nije ruska, jer to će biti ruska teritorija, to su okupacione snage, bilo kako se nazvale. Kažu mirovnjaci, kakvi mirovnjaci? Naoružani mirovnjaci. Šta rade naoružani mirovnjaci na ruskoj teritoriji? Šta ćete raditi tamo? Nemaju tamo šta da rade. To su stvarno pokušaji da na neki način zadrže dio sadašnje ukrajinske teritorije, jer ona zemlja, ona polja koja su bila u vlasništvu, tako kažem, u vlasništvu BlackRocka, sad su ih preuzeli Englezi. A Rusi su rekli da jer ona novac koji ga Europska unija uzima, zamrznuta imovina, mislite? Znači Europska unija krade ruski novac i Rusi su rekli, dobro, vi uzimate novac, mi uzimamo zemlju. Znači, ona zemlja nije više ukrajinska, nije više od BlackRocka, nije više od Engleza, nego je rusko vlasništvo. I to tako i treba da bude.
jer novcu se vrednost pada, euro ide na dole, tako da gubitak onog novca nije tako strašan za Ruse kao što će biti gubitak zemljišta, zemlja, polja i tako dalje koje će preuzeti Rusija. To će biti gubitak ne toliko za Ukrajinu koja će nestati, nego za Europsku uniju i one najveće lopove koji trpaju sve u svoj džep. Gospodine Jelinčiću, evo i za kraj razgovora da vas pitam, i nekako i vi jeste u Evropskoj uniji, možete najbolje da nam to objasnite, koliko su građani Evropske unije, uključujući naravno i Sloveniju, uopšte spremni da podrže aktivnije učešće svojih zemalja u ukrajinskom sukobu, pa čak i posle eventualnog mirovnog sporazuma? U Sloveniji su ljudi protiv toga. Mi nismo zato da šaljemo svoje vojnike tamo jer naša vojska nema tamo šta da radi. Ako imamo mi sopstvenu vojsku, naša vojska je zato da brani našu domovinu, Sloveniju i Slovence. Nije to da ih šaljemo naokolo. I ljudi su protiv toga, ali ova vlada, ovi ljevičari, ali nažalost moram da kažem da i ova desna polutka isto razmišlja. Svi se uvlače Evropskoj uniji tamo negde ispod kičme, jer zašto? Kad pogledamo i Janša njegova partija je u ovoj Europskoj ljudskoj stranci, a šefica Europske ljudske stranke je van der Leyenova. A van der Leyenova tera i gura da Evropska unija uđe u Ukrajinu. Znači, političari, slovenački političari u velikoj mjeri su budale. Kad se pitamo, ja mogu vama ovako slobodno da kažem, u Sloveniji imam zabranu da uđem na nacionalnu televiziju, na Pop TV, nema me u novinama jer je zabrana da Jelinčić nešto kaže, jer on kaže drugo nešto kao što ova naša takozvana ozbiljna politika i sa leve i sa desne strane govori. Ali ljudi razmišljaju drugčije. Ljudi nisu zato da mi šaljemo svoje ljude tamo. Kod nas ljudi imamo po vrh glave imamo ove Ukrajince. Vrh glave ljudi samo čekaju šta će oni kod nas. Nek ako hoće da se bore, nek se vrate tamo. Ovdje se šetaju klinci od 25-27 godina sa kolima, ako im je toliko do domovine, nek idu tamo. Jasno. Gospodine Jelinčiću, hvala puno što ste se javili za naš program. Sa zadovoljstvom. Hvala.